Stani mire. Molim. Što sam te javno zvao da dođeš? Treba da mi kažeš šta da napišem. Da napišem. Šta da pišem? Da izdiktiraš. A ja. To sam teo te pitan. Da li bi ti meni pomogao da napišem pismo predsjedniku? Evo, pomažem. Dok to ne zaboravim je, znaš? Pomažem. Dobro, samo ti. Samo, hoću, znaš zašto? Hoću ja njemu isto da se zahvalim, kad se već on nama lepo zahvalio na žrtvi. I sad piši ovako. Pišem. Piši ovako. Dragi naš predsjedniče Tito. Pa nije Tito. Kako nije Tito? Pa Tito umro. Tito umro? Umro. Kad je umro, Bog te mazio? Pa kad je saran? Bila saran. Pa što mi niko nije javio, ljudi? Pa nemojte, bre, tako, aman. Sve, bre, odošovi savremenici. Dobro, ajde, piši šta sam teo da... Ja, pismo, da bome. Dragi predsjedniče... Piši ovako. Dragi naš predsjedniče Miloševiću. Nije ni Milošević. Kako nije Milošević? Pa ko je predsjednik? Šta je s predsjednik Miloševića? Nije valjda umro. I on je umro. Kad je sarana? Bila. Pa majku mu, što me bre ljudi ne obaveštavate? Au, ništa, idemo dalje. Dragi predsjedniče. Dragi predsjedniče. Jel Koštunica nije predsjednik? Jeste predsjednik? Nije. Da nije i on? Ne, živ. Živ, a nije predsjednik? Da. Pa ko je predsjednik? Nije valjda... Ko je? Jel Tadić? Nije, on je to bio. Čekaj, ko je mogo... Pa ne znam kome da se... Dragi predsjednič... Još će ispadne da je Nikolić onaj predsjednik bio. Bio. Nemoj da me zajebava. Jel bio predsjednik? Odboga mi... Ko je njega izabrao? Mi. Vi? Pa to se od vas i moglo očekivati. Ajde, bogati. Dobro, ajde ovako. Dragi naš... Ne mogu da setim kako se zove. A znam da ima neko životinsko, onako na životinju ime. Medvedev. Da li beše Medvedev? Da li je Lavrov? Nije. Da li je... Da nije... Da Lisičić? Dragi predsjedniče. Nije Lisičić. Na Vuk. Da nije Vukosavljević? Kraće, Vučićević, nije Vučićević. Nije on. Vučković, Vučić! Dragi predsjedniče Vučiću! Dragi predsjedniče Vučiću! Da brzo upišemo. Vučiću. Brže, dok nisam zaboravio. Vučiću. Nigde, nikad nećemo zaboraviti. Neću zaboraviti. Neću zaboraviti sve što si za nas, za mene učinio. Sve što si... I što si nam dao penzije. Koje pre tebe nisu ni postojale. Nisu. Niti nam ih je ko dao. A nisu postojale zato što nam je bivša vlast sa omraženim Nikoli... Ovim Miloš... Ovim... Nema veze. Napisamo zato što je odvratna omražena bivša vlast. Važno je da je bivša. Prazno pišem. Da je bivša, to je važno. Bivša, da bome. Što nam je bivša vlast otela naše rođene pare. Pare. Znači, nikad ti nećemo zaboraviti... Nećemo zaboraviti... Nikad ti nećemo zaboraviti to što... E, cvrc. Sad sam zaboravio šta mu ono nikad nećemo zaboraviti. Nema veze. Završi ovako. Kaži, nikad ti to nećemo zaboraviti. Nikad ti to nećemo zaboraviti. To je dobar kraj. Eto, hoći da potpišeš? Ljubite, deda Ljuba. Deda Ljuba. Skloni, ljubite. Deda Ljuba. Sklonio. Još jednom. Čitaj da imam šta si napisao, Stanimir. Dragi predsjedniče. Dobro je. Nikad ti to nećemo zaboraviti. Skrati sve ovo. Sve izbaci između.